Dobar dan. Moje ime je Davor Nađi i odgovaram u ime stranke s imenom i prezimenom Pametno i Fokus. Treba reći da je opterećenje, porezno opterećenje ugostiteljstva preveliko, ali to nije slučaj samo za ugostiteljstvo, nego i za cijeli niz industrije u Hrvatskoj. Upravo zato se mi kao koalicija zalažemo za smanjenje poreza na dohodak na 10%, smanjenje poreza na dobit također na 10%, ali samo na isplaćenu dobit. Također se zalažemo i za ukidanje ili smanjenje cijelog niza parafiskalnih nameta. No ono što nas razlikuje od ostalih je to da mi zapravo jedini možemo garantirati da ćemo to i provesti. Naime, mi smo u Svetoj Nedjelji 2018. godine već donijeli odluke koje su 2019. stupile na snagu, gdje smo proveli najveće porezno rasterećenje koje je jedna jedinica lokalne samouprave provela u Hrvatskoj. Ukinuli smo tako ugostiteljima porez na potrošnju, smanjili smo komunalnu naknadu, ukinuli smo prirez, a i još neke druge poreze. Na taj način smo zapravo rasteretili ugostitelje, ali i njihove zaposlenike kako bi mogli dobiti što veću neto plaću. To su samo neki od poteza koje smo napravili da zapravo naše ugostitelje, ali i sve poduzetnike pripremimo da što spremniji dočekaju ovu krizu. To su, dakle, jasni pokazatelji da mi porezno rasterećenje stvarno mislimo provesti, ne samo za ugostitelje, iako su nam i ugostitelji izuzetno bitni, nego i za sve industrije u Republici Hrvatskoj.